U Humu kod Trebinja obilježeno je 29 godina od početka ratnih dejstava na području Trebinja i tadašnje BiH. Od granata paravojnih hrvatskih jedinica po teritoriji Trebinja pale su prve žrtve. A u Bileći 1. oktobar je obilježen kao dan bilećkog ratnika, u znak sjećanja na sve ratnike koji su položili život za slobodu. Svaki 1. oktobar težak je emotivan za Trebinjce. To je dan kada je počela odbrana slobode, dan kada je 9 trebinjskih porodica zavijeno u crno. Paravojne jedinice iz Hrvatske mučki su napale tadašnje regularne jedinice JNA, a u kasnijem toku rata okupirale su i uništile dio teritorije Trebinja. Nijedan vojnik s ovih položaja se nije povukao ni jednog milimetra i isključivo su oni odbranili naš mali grad koga je napadala jedna država Hrvatska. Pero Vreća, bivši pripadnik Trebinjske brigade, kaže da je 1. oktobar tužan zbog gubitka saboraca i komšija, a radostan. Što smo se stavili u odbranu, i što smo i odbranili Trebinje, a i stvorili ovu Republiku Srpsku koju danas voli više nego išta na ovome svijetu. Jer sada je mir i treba da gradimo i sada se upravo djelima treba dokazivati da sačuvamo Trebinje, da sačuvamo Republiku Srpsku, jer upravo na taj način možemo da još budemo snažniji i jači. Kao dan bilećkih ratnika, 1. oktobar prvi put je obilježen u Bileći i odbrambeno otačbinskom ratu stizali su na sve linije odbrane. Bilo je to teško, po mjesec dana terena, skoro svake druge noći mokar, promozno, hladan, ali istrajan da se ostane, istrajan do kraja da se bori za svoj narod, jer nismo smjeli pokleknuti. Mislim da bi ovo trebalo da postane tradicija i da na ovaj način poštujemo to što su ljudi uložili i svoje živote i dijelove tijela, a i najbolje godine svog života za ovu Republiku Srpsku. Milomir Savčić, predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske, rekao je da bez obzira na istinu sve optužbe su usmjerene protiv Srba za ratne zločine. Nema nikakve dileme da se ovdje radi o nastavku rata drugim sredstvima. Trebaju se Srbi proglasiti za odgovornim za sve što se dešavalo na ovim prostorima. Treba se proglasiti i osuditi presudama osuditi što veći broj Srba za ratne zločine. U Humu i u Bileći služeni su pomeni poginulim i položeno cvijeće u prisustvu saboraca, predstavnika udruženja i lokalnih institucija.